TRAPPIST-1 je zvezdani sistem udaljen 40,7 svetlosnih godina od nas i poznat je po tome što ima čak 7 egzoplaneta nalik na Zemlju, od kojih su 4 u nastanjivoj zoni gde život može da opstane. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu otkrićemo šta sve znamo o ovim egzoplanetama i vidjet ćemo kakav je potencijal za postojanje života na njima. TRAPPIST-1 je ultrahladni crveni patuljak, odnosno spada u kategoriju veoma dugovečnih zvezda koje su znatno manje od našeg Sunca, a nalazi se u sažveđu Vodolija veoma blizu linije nebeskog ekvatora gledano sa Zemlje. Ova zvezda je otkrivena 2000. godine i analizom spektra je utvrđeno da njena masa iznosi samo 9% sunčeve mase, dok je njen prečnik malo veći od planete Jupiter, što znači da je TRAPPIST-1 blizu donje granične mase koja je neophodna za održanje nuklearne fuzije u jezgru. Temperatura na površini zvezde TRAPPIST-1 iznosi samo 2300 stepeni Celzijusa, što je znatno manje od sunčevih 5500 stepeni, a što znači da se najveći deo energije oslobađa u vidu infracrvenog zračenja i samo manji deo kao vidljiva svetlost, a to prouzrokuje da TRAPPIST-1 ima izrazito crvenu boju i malu sjajnost. Zvezda TRAPPIST-1 je malo manja od Proxime Centauri, odnosno naše najbliže zvezde koja je također crveni patuljak, a procenjuje se da starost zvezdanog sistema TRAPPIST-1 iznosi preko 7 milijardi godina, što je čak 2 milijarde godina starije od našeg sunčevog sistema, a predviđa se da je životni vek ovakvih zvezda čak 10 trilijona godina, što je zaista fascinantno. Analizom varijacija u sjajnosti, koje su izazvane oblacima prašine u sloju fotosfere zvezde, otkriveno je da TRAPPIST-1 napravi jednu rotaciju oko svoje ose za period između 33 i 76 časova, a također je zabeleženo postojanje snažnog magnetnog polja, kao i to da je zvezda veoma aktivna i da relativno često izbacuje snažne erupcije sa površine, što je tipično za crvene patuljke. Po svim navedenim parametrima, TRAPPIST-1 se dakle ne razlikuje mnogo od drugih crvenih patuljaka koji čine najveću populaciju zvezda u svemiru, ali stvari su se promenile tokom 2016. godine kada je otkriveno postojanje 3 egzoplanete koje kruže oko nje, a što je bilo još zanimljivije, jedna od njih se nalazi u nastanjivoj zoni zvezde. Grupa belgijskih naučnika je tokom 2015. i 2016. godine posmatrala dotad neimenovanu i neupadljivu zvezdu u potrazi za egzoplanetama putem malog teleskopa tranzitnih planeta i planetezimala, odnosno skraćeno TRAPPIST, i otkrili su postojanje 3 egzoplanete slične veličine kao Zemlja, zbog čega je ova zvezda postala poznatija kao TRAPPIST-1a. Ovo otkriće je bilo jako zanimljivo, pre svega jer nije tako čest slučaj da se otkrije više egzoplaneta koje kruže oko jedne zvezde, ali zbog toga što su ove egzoplanete reda veličine terestričkih planeta u sunčevom sistemu, što je u kontrastu sa tipičnim primjerom stenovitih egzoplaneta koje imaju masu između 5 i 10 puta veću od Zemljine. Međutim, stvar je postala još interesantnija naredne 2017. godine kada je otkriveno postojanje još 4 egzoplanete, što podiže ukupan broj planeta u ovom sistemu na 7, od kojih je čak 4 njih u nastanjivoj zoni. Astronomi su koristili metod tranzita kako bi pronašli ove egzoplanete, odnosno posmatrali su svetlosni spektar zvezde tokom dužeg vremenskog perioda, kako bi otkrili umanjenje svetlosti izazvano kretanjem planeta direktno između teleskopa i zvezde, što izaziva blago blokiranje svetlosti. Analiza svetlosne krive je prvobitno ukazala na postojanje samo 3 egzoplanete, ali je dodatnim posmatranjima otkriveno prisustvo dodatnih 4 udubljenja u svetlosnoj krivi sa periodima drugačijim od prve detekcije, što je dovelo do otkrića još 4 egzoplanete. Naravno, ovaj metod jedino funkcioniše ukoliko posmatramo zvezdani sistem čija je ravan po kojoj kruže planete direktno uperena u našem pravcu, što je statistički gledano redak slučaj, ali ovaj metod omogućava znatno kvalitetnije podatke o egzoplanetama od drugih metoda, jer omogućava precizniju procenu mase i prečnika egzoplaneta, kao i preciznije određivanje orbita oko matične zvezde. Sve ove egzoplanete kruže oko TRAPPIST-1 u približno kružnim orbitama bez značajnijeg nagiba, i to u opsegu od 1.700.000 pa do 8.900.000 km od zvezde, što TRAPPIST-1 čini prilično kompaktnim zvezdanim sistemom, više nalik na Jupiterov sistem Mjeseca nego na naš Sunčev sistem.
Poređenja radi, Merkur kruži oko Sunca na prosečnoj udaljenosti od 58 miliona kilometara, a Zemlja na 150 miliona kilometara. Ali pošto je Trapist 1 znatno manja zvezda, planete mogu da kruže bliže, a i nastanjeva zona se nalazi znatno bliže. Nastanjeva zona je regija oko zvezde gde je količina toplotnog zračenja taman dovoljna za postojanje tečne vode na površini, što se generalno smatra neophodnim uslovom za postojanje života kakav poznajemo, a prostiranje ove zone varira u zavisnosti od tipa zvezde kao i brojnih drugih faktora, što možete pogledati detaljnije u ranijem videu sa kanala u opisu ispod. Egzoplanete u sistemu TRAPPIST-1 su dobile oznake od B do H po redu udaljenosti od zvezde, dok je slovo A rezervisano za samu zvezdu, i sada ćemo videti detaljnije šta znamo o njihovim karakteristikama. TRAPPIST-1b je najbliža egzoplaneta u ovom zvezdanom sistemu sa prosečnom udaljenošću od samo 1.738.000 km, što je veoma slično udaljenosti meseca Kalista od Jupitera. Jedna orbita oko zvezde traje samo 36 časova, što ukazuje da je ova egzoplaneta verovatno klimatski vezana za zvezdu, odnosno da je uvek istom stranom okrenuta ka njoj. Masa egzoplanete 1b je za oko 2% veća od Zemljine, a njen prečnik je za 12% veći od Zemljinog, što ukazuje da je njena gustina manja od gustine naše planete, a sila gravitacije na njenoj površini iznosi oko 81% Zemljine. Odnos mase i prečnika snažno ukazuje na postojanje isparljive materije u sastavu ove egzoplanete u iznosu manjem od 5% od ukupne mase, što se može interpretirati na više načina, ali u ovom slučaju to znači da verovatno postoji veoma gusta atmosfera koja okružuje planetu. Spektroskopska posmatranja kao i brojni modeli ukazuju da je ova atmosfera većinski sačinjena od ugljen dioksida i da je po sastavu prilično slična Venerinoj, ali je znatno gušća, a temperatura na površini je u opsegu između 500 i 1700 stepeni Celzijusa, što praktično isključuje mogućnost za postojanje nekakvog oblika života kakav poznajemo. Podaci o postojanju guste atmosfere su prikupljeni putem Spitzer teleskopa, ali ipak nije prikupljeno dovoljno podataka da bi se pružilo više detalja, tako da se naučnici prvenstveno oslanjaju na modeliranje kako bi izvukli zaključke o mogućim površinskim uslovima. Velika blizina zvezdi, kao i drugim planetama, svakako ukazuje da je planeta 1b pod uticajem Laplaceove rezonance usled snažne gravitacione interakcije, kao što je na primjer Jupiterov mesec Io u rezonanci sa drugim mesecima, a što znači da dolazi do klimatskog širenja i skupljanja tela koje generiše toplotu u unutrašnjosti, i otud velika nesigurnost oko procene temperature na površini i u atmosferi. Sljedeća egzoplaneta, nazvana TRAPPIST-1c, nalazi se 2.360.000 km od zvezde, što je otprilike 6 puta dalje nego što je mesec udaljen od Zemlje, a period jedne orbite iznosi 58 časova. TRAPPIST-1c ima masu 16% veću od Zemljine, što je čini najmasivnijom planetom u sistemu TRAPPIST-1, a njen prečnik je za 10% veći od Zemljinog, što ukazuje da je to gusta stenovita planeta sa atmosferom koja je malo ređa od egzoplanete TRAPPIST-1b, nešto nalik na Veneru u našem sunčevom sistemu. Količina zračenja koju ova egzoplaneta dobija od matične zvezde veoma je slična količini energije koju dobija Venera, a atmosfera je približno slične gustine. I po modelima, prosečna temperatura na površini iznosi preko 100 stepeni Celzijusa, što je ipak manje od TRAPPIST-1b i Venere, ali to ostavlja malu mogućnost za postojanje nekakvog oblika života, možda visoko u atmosferi, kao što se spekuliše za Veneru. Ipak, pošto nemamo detaljnije podatke o sastavu atmosfere i stepenu efekta staklene bašte, teško je izvući više zaključaka o nastanjivosti, jer ipak ova egzoplaneta se ne nalazi u klasičnoj nastanjivoj zoni, tako da većina naučnika za sada isključuje mogućnost za postojanje života, ali ja sam večiti optimista. Egzoplaneta TRAPPIST-1d je treća po udaljenosti od zvezde i nalazi se na unutrašnjoj granici nastanjive zone, što je čini posebno interesantnom za istraživanje. TRAPPIST-1d je najmanja planeta u ovom sistemu sa masom koja je 3 puta manja od Zemljine i prečnikom koji iznosi 78% Zemljinog, što znači da se nalazi negde između Marsa i Venere po masi i veličini, a kruži oko zvezde na udaljenosti od 3.360.000 km i potrebno je nešto preko 4 dana da se kompletira jedna orbita.
Ova egzoplaneta se takođe sastoji iz značajnijeg procenta isparljivih materija, što ukazuje na postojanje vode u sva tri agregatna stanja, kao i atmosfere bogate azotom nalik na Zemlju. Prosečna temperatura na površini iznosi oko minus 15 stepeni Celzijusa, što je veoma slično zemljenoj temperaturi od minus 18 stepeni, a egzoplaneta je verovatno klimatski zaključana, što je čini kandidatom za takozvanu planetu oko, odnosno da dve hemisfere planete imaju drastično različite uslove na površini. Ovakva podela egzoplanete 1D najverovatnije znači da je strana okrenuta zvezdi prekrivena velikim okeanima, dok je suprotna strana verovatno okovana ledom. Međutim, postojanje atmosfere koja se po gustini nalazi između Zemljine i Venerine može da omogući transfer toplote sa dnevne ka noćnoj strani, tako da su uslovi na površini dosta spekulativni i ne možemo izvući preciznije zaključke. Ono što sa priličnom sigurnošću znamo jeste to da mala izmerena gustina egzoplanete 1D ukazuje na prisustvo velike količine vode, višestruko više vode nego što postoji na Zemlji, i zanimljivo je spekulisati o mogućnosti da postoji život na površini ili u dubini okeana na ovoj egzoplaneti. Pritom, klimatska interakcija i rezonanca sa drugim telima izaziva zagrevanje unutrašnjosti ove egzoplanete, a što ostavlja mogućnost za tektonsku aktivnost ili postojanje geotermalnih izvora na dnu okeana oko kojih bi mogao nastati život, što se također spekuliše za brojne ledene mesece našeg sunčevog sistema. Sljedeća egzoplaneta je TRAPPIST-1e, koja kruži oko zvezde na udaljenosti od 4,4 miliona kilometara i za jednu orbitu je potrebno malo preko 6 dana, što znači da se ova egzoplaneta nalazi u središtu nastanjive zone sistema TRAPPIST-1. Masa egzoplanete TRAPPIST-1e je za oko 5% manja od Venerine, ali je njena gustina veća od Zemljine, što ukazuje na mešoviti stenoviti sastav veoma sličan terestričkim planetama u sunčevom sistemu, a utvrđeno je odsustvo velike vodonične atmosfere, što dodatno upućuje na sličnost sa terestričkim planetama. Za sada nemamo definitivne podatke o veličini i gustini atmosfere na ovoj egzoplaneti, ali posmatranja su isključila postojanje veoma guste atmosfere ispunjene vodonikom, što bi bilo loše sa aspekta nastanjivosti, što ostavlja mogućnost za tanju atmosferu nalik našoj i što bi omogućilo postojanje ogromnih okeana tečne vode na površini. TRAPPIST-1f je sljedeća po redu egzoplaneta koja kruži oko zvezde TRAPPIST-1 u nastanjivoj zoni na udaljenosti od 5,5 miliona kilometara, a jedna njena orbita traje 9,2 dana. Ova egzoplaneta ima prečnik koji je za 4% veći od Zemljinog, a njena masa iznosi 68% Zemljine, a što u kombinaciji sa detekcijom veoma guste vodonične atmosfere ukazuje da verovatno ne spada u klasične terestričke planete, već da je na granici između terestričke i gasovite planete. Teleskop Spitzer je otkrio da TRAPPIST-1f ima veoma gustu atmosferu koja dovodi do snažnog efekta staklene bašte, a što za posljedicu ima veoma visoku temperaturu na površini koja premašuje 1130 stepeni Celzijusa, kao i postojanje velike količine vode koja čini oko 20% ukupne mase egzoplanete, a koja se nalazi u gasovitom stanju usled visokog pritiska i temperature. Sve ovo ukazuje na prilično negostoljubive uslove za postojanje života na površini, ali visoko u atmosferi temperatura je blaga, a pritisak je dovoljno nizak da se voda kondenzuje u oblake, što možda pruža pogodne uslove za postojanje i održanje nekakvog oblika života. Šesta egzoplaneta je TRAPPIST-1g, koja kompletira jednu orbitu za 12,3 dana, a nalazi se oko 7 miliona kilometara od matične zvezde, što je po nekim modelima stavlja na spoljnu ivicu nastanjive zone. TRAPPIST-1g ima za 15% veću masu i prečnik od Zemlje, dok je slično kao i kod drugih egzoplaneta u ovom sistemu, njena gustina za 25% manja od Zemljine, a što ukazuje na dva moguća scenarija. Prvi scenario podrazumeva postojanje guste atmosfere ispunjene abiotičkim kiseonikom i vodonikom, što bi omogućilo postojanje ogromnog okeana na površini i prosečnu temperaturu od oko 2 stepena Celzijusa, dok drugi scenario podrazumeva odsustvo atmosfere, što bi značilo da je cela egzoplaneta prekrivena debelim slojem vodenog leda i prosečna temperatura površine bi iznosila minus 75 stepeni Celzijusa. Oba ova scenarija su veoma zanimljiva s aspekta nastanjivosti,
jer je po jednom modelu ova egzoplaneta nalik na Jupiterov mesec Evropu, koja ima ogromni okean vode ispod leda koji se održava istopljenim usled klimatskog zagrevanja, dok je pak po drugom modelu to vodena planeta sa velikim potencijalom za nastanak i održanje života. Orbita ove egzoplanete ima veoma mali ekscentricitet, što znači da je gotovo kružnog oblika, a što za posljedicu ima stabilnost klime i uslova na površini, što je svakako dobra vest za život ukoliko postoji. Najdalja egzoplaneta u ovom zvezdanom sistemu je TRAPPIST-1H, koja je udaljena 8 miliona 900.000 km od zvezde, što je otprilike četvrtina najkraće udaljenosti između Zemlje i Marsa, i ova egzoplaneta napravi jednu orbitu oko zvezde za samo 18,8 dana. Prečnik TRAPPIST-1H iznosi 77% zemljinog, dok je njena masa 3 puta manja od naše planete, a njena gustina je gotovo identična kao Marsova sa 3,97 grama po kubnom centimetru, što znači da voda čini manje od 5% njene mase. Ova egzoplaneta prima samo oko 13% svetlosne energije u poređenju sa Zemljom, što je ekvivalentno energiji koja pada na Zemljin južni pol, a što ukazuje da je TRAPPIST-1H verovatno kompletno prekrivena debelim slojem vodenog leda, sa mogućnošću postojanja tečnog okeana u unutrašnjosti usled klimatskog zagrevanja. Na osnovu svega navedenog, vidimo da gotovo svaka od ovih egzoplaneta ima dobre šanse da omogući nastanak i održanje nekakvog oblika života, a imajući u obzir i starost zvezdanog sistema TRAPPIST-1 od preko 7 milijardi godina, jasno je zašto su naučnici iz različitih oblasti vrlo zainteresovani za istraživanje ovih egzoplaneta. Ukoliko je makar jedna od ovih egzoplaneta stvorila nekakav oblik života, relativna blizina među planetama bi gotovo sigurno omogućila veoma brzo rasejanje života na sve druge planete putem metode panspermije i moguće je da je tokom 7 milijardi godina evolucije nastao kompleksniji oblik života, a možda čak i inteligentan život i tehnološki razvijena civilizacija nalik na našu. Ovakva civilizacija bi imala gotovo savršene uslove za istraživanje zvezdanog sistema, jer su sve planete veoma blizu i sa svake egzoplanete sve druge su jasno vidljive na nebu, a sada ćemo vidjeti kako izgleda nebo sa središnje egzoplanete TRAPPIST-1e. Dnevna strana TRAPPIST-1e bi konstantno bila okupana crvenim sjajem zvezde TRAPPIST-1 i gledano sa površine na nebu bi izgledala znatno veća od Sunca gledano sa Zemlje. Tri unutrašnje egzoplanete bi u zavisnosti od pozicije u orbiti i od udaljenosti izgledale ovako sa dnevne strane planete, u poređenju sa punim mesecom gledano sa Zemlje, što je zaista fascinantno. Gledajući sa noćne strane, spoljne tri planete bi bile još spektakularnije na nebu jer bi vidjeli njihovu osvetljenu stranu i mogu samo da zamislim koliko bi bilo fantastično biti astronom u ovakvom zvezdanom sistemu. Čovečanstvo će možda jednog dana u dalekoj budućnosti dosegnuti do udaljenih zvezda i možda će neke buduće generacije doživjeti da svojim očima vide noćno nebo sa planeta u ovom zvezdanom sistemu, a do tada nam ostaje da teleskopima pokušamo da otkrijemo više detalja o ovim dalekim, fascinantnim svetovima. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko želite da podržite kanal, postanite član i kliknite na dugme hvale ispod videa za jednokratnu donaciju, a svakako ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.